Bok ljudi, danas ću vam pokazati kako hakirati već, poznatu aplikaciju u Hrvatskoj POU. Dakle, uđite u aplikaciju POU i koliko vidite, ja imam 307.482.000 coinsa. Sada ću vam pokazati kako dobiti te coinse ili jednom riječju kako hakirati POU. Dakle, otiđite u Cydia. I stisnite onaj dolje gumb što piše source ili source i kada ga stisnete, dorajte gore piše add, stisnite to i dorajte ovaj tu source. Ili ti ga, znači, kao web stranicu, ali nemojte upisivati to u vaš web preglednik. Dakle, upišite system.in/appstore.com/repo. I dakle, kad to dorate, uđite u taj source i vidjet ćete nešto pod nazivom Local i App Store. I to instalirajte. I kada to instalirate i vaš device se osvježi, uđite u postavke i vidjet ćete ovako još jedan kao gumb, piše Local i App Store. Uđite u to i uključite ga. Znači, ovako, on, uključite ga. I kada to napravite, uđite u POU. Stisnite ovaj plus gore i recimo ja želim 15.000 coinsa, stisnite buy i onda kad vam se ovo pokaže, stisnite cancel i dobit ćete vaše coinse. Dakle, ja nemam jailbreak pa ne mogu dobiti coinse, ali vam će to 100% raditi. I hvala vam što